I ove srede od 21 budite uz prvi program Radio Televizije Vojvodine. Jedna tema, više mišljenja. Kako se Srbija snalazi u geopolitičkoj konfuziji koju je uzrokovala ruska invazija na Ukrajinu i da li će i kada morati da izabere stranu? U signalima naše gosti će biti direktor fonda Evropski poslovi Aleksandar Simurdić, politički analitičar Branko Radun, programski direktor Centra za stratešku analizu Darko Obradović, analitičar Centra za društvenu stabilnost Srđan Graovac. Signali, sreda, 9 uveče, RTV 1.